Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas, amin. Care nebeski, utešitelju, duše istine koji se svuda i sve ispunjavaš, riznico dobara i davaoče života, dođi i useli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naše. Sveti Bože, sveti krepki i sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki i sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki i sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada uvek i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti, posjeti i iscijeli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao što je na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Gospode pomiluj, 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 Gospode pomiluj. Hodite, poklonimo se caru našem Bogu. Hodite, poklonimo se i pripadnimo Hristu, caru našem Bogu. Hodite, poklonimo se i pripadnimo samome Hristu, caru i Bogu našem. Pomiluj me, Bože, po velikoj milosti svojoj, po obilnom milosrđu svoga, očisti bezakonje moje. Operi me sasvim od bezakonja moga, od greha moga očisti me, jer bezakonje svoje ja znam i grehe moje stalno predamnom. Tebi jedino me sagreših i zlo pred Tobom učinih, da se opravdaš u rečima svojim i da pobjediš kada ti sude. Gle, u bezakonjima se začeh i u gresima rod me mati moje, jer gle istinu ljubiš i javljaš mi neznano i tajno sve mudrosti svoje. Pokropi me isopom i očistit ću se, operi me i bit ću belji od snijega. Daj mi da čujem radost i veselja, da se prenu kosti potrvene. Odvrati lice svoje od grehova mojih i sva bezakonja moje očisti. Srce mi čisto sazdaj, Bože, duh prav obnovi u meni. Ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga ne oduzme od mene. Daj mi radost spasenja Tvoga i duhom vladalačkim učvrsti me. Naučit ću bezakonike putevima Tvojim i bezbožni će se obratiti k Tebi. Izbavi me od krvi, Bože, Bože, spasenje moga, obradovat će se jezik moj pravdi Tvojoj. Gospod, otvori usne moje i usta će moje kazivati slavu Tvoju, jer da si hteo žrtve, prineo bih za žrtve paljenice ne mariš. Žrtva je Bogu duh skrušen, srce skrušeno i smjerno Bog neće prezreti. Po blagosti svoje, Gospode, čini dobro Sionu, neka se podignu zidovi Jerusalimski. Onda će ti biti mile žrtve pravde, prinose žrtve paljenice, tada će metat na žrtvenik Tvoje te oce. Hodite ljudi, pevajmo pesmu Hristu Bogu koji je razdvojio more i vodio ljude koje izvede iz egipatskog ropstva jer se proslavi. Srce mi čisto sazdaj, Bože, duh pravo obnovi u meni. Neka mi sveto Tvoje telo i časna krv, milosrdni Gospode, bude hleb večnoga života i isceljenja od raznovrsnih slabosti. Ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga, ne oduzmi od mene. Uprljan nepristojnim delima jadnik, nedostojan sam da se pričestim Tvojim prečistim telom i božanskom krvlju. Hriste, ipak me udostoj toga. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Blagoslovena Bogo nevesto, zemljo dobra koja si proizvala klas neoran i spasano sam svetu, udostoj me da se spasem jedući ovaj. Utvrdivši me na kamenu vere, ohrabrio si me da se usprotivim neprijateljima svojim. Stoga se obradova duh moj, pesmi nema sveto kao što je Bog naš i nema pravednoga osim Tebe, Gospode. Srce mi čisto sazdaj, Bože, duh prav obnovi u meni. Hriste, daj mi suze koje čiste prljavštinu srca moga, da bih očišćen dobrom savešću sa verom i strahom pristupio Gospodaru pričešću božanskih darova Tvojih. Ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga ne oduzmi od mene. Neka mi prečisto telo Tvoje čovekoljubče i božanska krv bude na otpuštenje grehova, na zajednicu Svetoga Duha, na život večni i ostranjenje strasti i žalosti. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada uvek i kroz sve vekove. Amin. Presveta trpezo hleba života, koji je iz milosti sišao odozgo i daje novi život svetu, udostoj sada i mene nedostojnog da sa strahom okusim od njega i budem živ. Došao si od Jevene, zastupnik ne anđeo, već ti sam, Gospode, ovaplotivši se i spasao si mene, cijelog čoveka. Stoga ti kličem, slava moći Tvoje, Gospode.
Srce mi čisto sazdaj, Bože, duh prav obnovi u meni. Zaželeo si mnogo milostivi, da oplotivši se od nas radi, budeš zaklan kao ovca radi grehova ljudskih. Stoga te molim, očisti moje grehe, ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga ne oduzmi od mene. Iscijeli, Gospode, rane duše moje i osveti me cijelog i udostoj me, Gospodaru, da i ja bednije učestvujem u Tvojoj božanskoj večeri tajnoj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada uvek i u vekove vekova. Amin. Milostivi vladarko, i prema meni onoga koji je od utrobe Tvoje, i sačuvaj mene slugu Tvoga, čistim i neporočnim, da bih se primivši duhovni biser osvetio. Davaoče svetlosti i tvorče vekova, Gospode, vodi nas u svetlosti svojih zapovesti, jer sem Tebe drugoga Boga ne znamo. Srce mi čisto sazdaj, Bože, i duh pravo obnovi u meni. Kao što si predskazao, Hriste, neka dakle bude i ništavnom sluzi Tvom, i u meni obitavaj kao što si obećao, jer evo jedem Tvoje božansko telo i pijem Tvoju krv. Ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga ne oduzmi od mene. Reči Božja i Bože žar tela Tvoga, neka meni pomračeno me bude na prosvećenje, a krv Tvoja na očišćenje oskrnavljene duše moje. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada uvek i u vekove vekova. Amin. Marijo, Mati Božja, časno obitalište mira, molitvama Tvojim načini me sasudom izabranim, da se pričestim svetinjama Sina Tvoga. Valjajući se u grehovnom ponoru, prizivam neispitljivi ponor milosrđa Tvoga. Bože, izvede me iz truleži. Srce mi čisto sazdaj, Bože, i duh prav obnovi u meni. Dušu i srce osveti, spase i telo moje. I udostoj me, Gospodaru, da neosuđeno pristupim strašnim tajnama. Ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga ne oduzmi od mene. Da bih se pomoću pričešća svetim tajnama Tvojim, Hriste, udaljio od strasti i umnožio Tvoju blagodat i osigurao život. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada uvek i u vekove vekova. Amin. Sveta reči Božja, Bože, molbama svete majke Tvoje, osveti mene cijelo koji sada prilazim božanskim tajnama Tvojim. Hriste, ne prezri me da sada uzmem hleb, telo Tvoje i božansku krv Tvoju. Neka mi bedniku pričešće prečistim i strašnim tajnama Tvojim, Gospodaru, ne bude na sud, nego na život večni i besmrtni. Premudra deca ne poslužiše zlatnom idolu i sama u oganju uđoše, i bogove njihove ismejaše, usred plamena zakliktaše, i jorosi ih anđeo, uslišana je molitva usta vaših. Srce mi čisto sazdaj, Boži duh prav obnovi u meni. Neka mi, Hriste, pričešćivanjem besmrtnim tajnama Tvojim sada bude izvor dobara, svetlost i život, i bestrašća i na napredak i umnoženje najbožanskije vrline, jedini dobri, da bih Te slavio. Ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga ne oduzmi od mene. Daj da se izbavim od strasti i neprijatelja i nevolja, od svake bede, ja koji sada s trepetom i ljubavlju čovekoljupče pristupam Tvojim besmrtnim i božanskim tajnama i pevam Ti. Blagosloven si, Gospode Bože, Otaca naših. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Tebe, Bogo blagodatna, koja si na naduman način rodila Spasitelja Hrista, molim sada čistu, ja sluga Tvoj nečisti, od prljavštine tela i duha očisti mene cijeloga koji sada želim da pristupim prečistim tajnama. Boga koji je sišao jevrejskim mladićima u užarenu peć i plamenu rosu pretvorio, opevajte dela kao Gospoda i veličajte u sve vekove. Srce mi čisto sazdaj, Boži, i duh pravo obnovi u meni. Bože, Spasitelju moj, udostoj sada i mene očajnoga da budem, Hriste, pričesnik nebesnih i strašnih i svetih Tvojih tajni i Tvoje božanske i tajne večere. Ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga ne oduzmi od mene. Pribegnuvši po Tvoje milosrđe dobri i sa strahom Ti vapijem, ostani u meni spase i ja kao što si rekao u Tebi, jer evo uzdajući se u milost Tvoju jedem telo Tvoje i pijem krv Tvoju. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Drhćem primajući oganj, da ne budem opaljen kao vosak ili kao trava, o strašnog tajanstva, o milosrđa Božjeg, kako se ja ništavilo pričešćujem božanskog tela i krvi i postajem neprolazan. Bespočetnog roditelja sin, Bog i Gospodov, oplotivši se od Djeve, javi se nama da prosveti pomračene, da sabere rasturene, stoga veličamo svehvalnu Bogorodicu.
Srce mi čisto sazdaj Bože, duh prav obnovi u meni. Okusite i vidite, Hristos je Gospod, koji radi nas postavši u davnini sličan nama i jednom prinevši sebe kao žrtvu Ocu svome uvek prinosi sebe, osvećujući one koji se pričešćuju. Srce mi čisto sazdaj Bože, duh prav obnovi u meni. Gospodaru, dušom i telom da se osvetim, da se prosvetim, da se spasem, da postanem dom Tvoj kroz pričešće svetim tajnama, imajući Te u meni živa sa Ocem i Duhom, mnogo milostivi dobrotvoru, slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu, neka mi bude kao oganj i kao svetlost telo Tvoje i krv Tvoja prečasna, Spasitelju moj, spaljujući veštastvo grijeha i sažežući trnje strasti i prosvećujući me cijelog da bih se klanjao Tvome božanstvu, i sada i uvek i uvekov, amin. Bog se ovaplotio Tvoje čiste krvi, stoga Ti svaki naraštaj peva. Vladarko, a mnoštvo duhovnih bića slavite, jer jasno ugledaše da Tobom postade čovek, onaj koji vlada svim. Dostojno je zaista blažno zvati Tebe Bogorodicu, uvek blaženo i preneporočno i Mater Boga našega, česnjejšu herojim i slavnjejšu, bez sravnjenija serafim, bez isljenija Bogoslova roščuju, suščuju Bogorodicu Tja veličajem. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada uvek i uvekov, amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše. Vladaru, oprosti bezakonja naša. Sveti, posjeti i iscijeli nemoći naše, imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada uvek i uvekov, amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Pomiluj nas, Gospode, pomiluj nas, jer mi grešnici, nemajući nikakvog opravdanja, Tebi kao vladaru prinosimo ovu molitvu, pomiluj nas. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu. Gospode, pomiluj nas, jer se u Tebe uzdasmo, ne gnevi se jako na nas, niti pominje bezakonja naša, nego i sada kao milosti pogledaj, izbavi nas od neprijatelja naših, jer si Ti Bog naš i mi smo djelo ruku Tvojih, ime Tvoje prizivamo i sada i uvekov, amin. Otvori nam dveri milosrđe, blagoslovena Bogorodice, da ne poginemo mi koji se u Tebe nadamo, nego da se Tobom izbavimo od beda, jer si Ti spasenje roda hrišćanskoga. Gospodi pomiluj, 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 Gospodi pomiluj. Neskverna, nesablažnjena, čedna, prečista, čista Djevo, Bogonevesto, Vladičice, preslavnim rođenjem Tvojim Ti si Boga Sina sa ljudima sjedinila i odbačenu prirodu roda našeg sa nebeskim sastavila. Ti si jedina nada beznadežnih i pomoć napadanih, spreman branič onih koji prebegavaju Tebi i pribežište svih hrišćana. Ne gnušaj se mene grešnog, nečistog koji nečistim pomislima, ružnim rečima i rđevim delima svega sebe učinih nepotrebnim i svesnom lenošću posadoh rob žitijskih slasti, no Ti kao mati čovekoljubivog Boga, čovekoljubivo se sažali na mene grešnog i razvratnog Te primi molbu koju Ti prinosim iz nedostojnih usta mojih i koristeći svoju materinsku slobodu, moli Tvoga Sina i Boga našega, Vladiku i Gospoda, da i meni otvori dobrotu čovekoljubivog srca svog i previdevši bezbrojna sagrešenja moja, obrati me pokajanju i pokaže me vičnim vršiocem zapovesti njegovih i kao milostiva i žalostiva i dobroljubiva, budi uvek pored mene usrdna zaštitnica i pomoćnica u ovom životu, odbijajući najezde protivnike i upućujući me spasenju i u vreme odlaska mog iz ovoga sveta čuvaj dušu moju, odgoneći daleko od nje mračna lica zlih besova, a u strašni dan suda izbavi me večnih muka i pokaži me naslednikom neiskazane slave Sina Tvoga i Boga našeg,
koju slavu i neka dobijem, Vladičice moja presveta Bogorodice, Tvojim posredovanjem i zauzimanjem blagodaći i čovekoljubljem jedinorodnog Sina Tvog, Gospoda i Boga i Spasa našeg Isusa Hrista, kome priliči svaka slava, čast i poklonjenje, sa bespočetnim Ocem njegovim i presvetim i blagim i životvornim Duhom njegovim, sada uvek i u vekove vekova. Amin. I daj, Vladiko, nama, koji odlazimo na spavanje, odmor tela i duše, i sačuvaj nas od mračnog sna grehovnog i od svakog tamnog i noćnog sladostrašća, ukroti nasrtaje strasti i ugasi raspaljene strele lukavoga, koji na nas podmuklo lete, umiri telo naše i svako zemno, i veštastveno umovanje naše uspavaj, i daruj nam, Bože, bodar um, celomudren razum, srce trezveno, san lak i slobodan od svakog đavoljeg senjarenja, i podigni nas u vreme molitve, utvrđene u zapovestima Tvojim i duboko svesne zakona Tvojih, daruj nam svenečno slavoslovlje, da bismo pevali i hvalili i slavili prečasno veličanstveno ime Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada uvek i u vekove vekova. Amin.